Projekat Kultura bez granice fokusira na afirmaciju kulturnih vrednosti u društvu, jačanje kulture i podizanje svesti građana. Projekat se realizuje sa rumunskim gradom Anina. Realizacija je počela 23. decembra prošle i traja do 23. decembra ove godine. Zamenik predsjednika Skupštine grada Požarevca Milić Jovanović naglasio je da ovo nije prvi projekat u okviru prekogranične saradnje. Ono što je također važno da vas podsjetim da ovo nije prva saradnja prekogranične saradnje, jer smo imali već dva projekta vezan za gradsku bolnicu. Prvi projekat je iznosio nekih 800 do 1 milijon evra, odnos 60-40 u korist Rešice, naših drugarica, prijatelji i tako dalje. A drugi projekat koji je sada u fazi realizacije iznosi negde oko 4 miliona eura. Deo projekta su i štandovi u Tabačkoj čaršiji koji su namenjeni afirmisanim kulturnim stvaraocima i umetnicima koji do sada nisu imali priliku da svoje proizvode predstave na tržištu. Treba napomenuti da svoje proizvode izlažu do 1. septembra i bez ikakve novčane nadoknade, to je plaćanje taksi zakupa prostora, a sve u cilju razmene kulturnih vrednosti Srbije i Rumunije. Također je planirana i poseta naših folklornih ansambala Rumuniji i rumunskih Srbiji. A kako ističe menadžer projekta Aleksandra Đorđević i rukovodilac odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, u okviru ovog projekta su u toku i javne nabavke za balon halu, binu i nove štandove. Vrijednost projekta je 502.000 evra, od toga je 277.000 evra za grad Požarevac i 222.000 za opštinu Anjin. Ono što je također značajno u toku je javna nabavka koja se trenutno sprovodi kao ostale aktivnosti u okviru projekta, to je nabavka, postavljanje i projektovanje balon hale sa terenom za mali fudbal. Zatim imamo jednu nabavku bine sa to kompletnom tehničkom opremom, rasvetom i osvetljenje, koja negde prilikom pisanja projekta smo pokušali da odgovorimo izazovima ljubičarskih konjičkih igara i da grad Požarevac više ne ide u zakup sa binom. Međutim, obzirom da su ljubičarske konjičke igre zaista manifestacija na svetskom nivou, ja se nadam i očekujem da ćemo zaista odgovoriti da bude to bina spremna i za takvu vrstu manifestacije. I kao treći lot u okviru te iste nabavke je nabavka 20 ovako sličnih negde po projektnom zadatku turističkih tinku kućica koje će biti namenjene za kulturne stvaraoce, neafirmisane kulturne stvaraoce i umetnike. Također, obzirom da je ovo za projekat lično za gradsku upravu i ovo prvi projekat koji je gradska uprava direktno dobila i mi iz Odjeljenja za lokalni ekonomski razvoj koji pišemo te projekte, odobren nam je ovaj projekat iz programa IPE prekogranične saradnje i zaista nam je na čast i zadovoljstvo da negde doprinesemo i kao grad i kao tim jačanju i još boljem uspostavljanju veza, odnosno sporazuma, realizacije sporazuma o saradnji Srbija i Rumunija i nadam se da će već za idući javni konkurs biti spremno još više ovakvih projekata iz gradske uprave i da će biti podržano od strane grada.